Obeležen početak izgradnje regionalne sanitarne deponije u Subotici, najavljeno iz Ministarstva poljoprivrede. Ove godine posejano 80% manje šećerne repe nego prethodne, slabiji i rod zbog suše i bolesti. Iako je Rumunija punopravna članica Evropske unije i koristi znatno veća finansijska sredstva za unapređenje poljoprivrede, još uvek je Srbija daleko ispred svojih suseda u pogledu prinosa. Ovako glase najvažnije vesti kojima započinjemo današnju emisiju. U produžetku Agrodana imate priliku da se detaljnije informišete o aktuelnim dešavanjima u agraru. Ostanite uz nas. Kosun Seed vam predstavlja Vaše sunce u polju. Euclid, visokorodna sorta ozime pšenice sa produženim optimalnim rokom setve. Euclid seme ozime pšenice prilagođava se raznim tipovima zemljišta. Ekonomična setvena norma, intenzivno bokorenje, otporna na poleganje. Dobra otpornost na pepelnicu, rđu i fuzariozu klasa. Posejali ste kasnije? Nije problem. Euclid to može da iznese. Bez iznenađenja, jedina konstantna, Euclid, semenska pšenica. U šta si se zagledao, pero moj? Gledam ove lepotice, sve se primile, neverovatno, prelepe su. Znaš ti da sam ja jesenas podigao jabuku, višnju i vinograd? Da učinim dedi. Dedino, dedino. Slušaš dedu, a slušaš ti ženu, pero moj. Znaš kako, valja slušati dedu i nauku. Ako oni kažu tako, onda tako. Jeste. Evo ti ovo iza. Prošle godine sam prskao slavolom VVL, dok je cvalo i precvetavalo i dok je plod bio kao kliker. Ti meni veruješ da na jesen jedna jedina jabuka nije opala. A kako vidim, bit će ploda i ove godine. Oće, oće, malo nego šta će. Slavol VVL. Siguran rod i krupan plod. Agrounik. U Subotici se danas obeležava početak izgradnje regionalne sanitarne deponije Subotica. Najavilo je Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Primjena novog koncepta upravljanja otpadom za 260.000 stanovnika koji žive na teritoriji grada Subotica i u opštinama Senta, Kanjiža, Bačka Topola, Mali Iđoš, Čoka i Novi Kneževac počinje implementacijom projekta izgradnje regionalnog centra za upravljanje otpadom u Subotičkom regionu koji finansira Evropska unija. Sprovođenjem ovog projekta u Srbiji će prvi put biti primijenjen celovit sistem konačnog zbrinjavanja komunalnog otpada prema standardima Evropske unije i u skladu sa Nacionalnom strategijom za upravljanje otpadom 2010-2019. Kako je navedeno u saopštenju resornog ministarstva, izgradnja se sprovodi kroz tri evropska projekta namijenjena nadzoru i tehničkoj podršci, izgradnji kompleksa regionalne deponije i izgradnji tri transfer stanice u regionu i uz finansijsku podršku ministarstva i lokalnih samouprava regiona. Prošlu godinu pamtimo po prizmama šećerne repe koje su duboko zagazile u zimu, a fabrike su drastično kasnile sa isplatom slatkog korena. Ove godine posejano je 80% manje repe nego prethodne, a i rod slatkog korena je slab, zbog suše i bolesti. Zbog rekordno male proizvodnje šećera u 2015. šećerane nude nove stimulativne uslove za narednu setvu slatkog korena. Po procenjivim količinama od oko 280.000 tona, domaće potrebe iznose oko 210.000 tona. Za preferencijalni izvoz u Evropsku uniju od odobrenih 180.000, ostaće tek oko 70.000 tona. Tako bar kažu šećerani u Senti u vlasništvu italijanske kompanije, gde ubrzano pripremaju ugovore za narednu setvu kojima će pokušati da motivišu proizvođače da na proleće seju šećernu repu na što većim površinama. Osnovna cena biće veća za 30 para po kilogramu nego ove godine, a predviđeni su i dodatni stimulansi. Pošto i druge srpske šećerane pripremaju posebne stimulanse za ratare, repa će se svakako sejati narednog proleća, ali kako napominju tradicionalni proizvođači, slatkog korena biće najviše zato što je postalo neisplativo gajiti i druge ratarske kulture.
Iako je Rumunija punopravna članica Evropske unije i koristi znatno veća finansijska sredstva za unapređenje poljoprivrede, još uvijek je Srbija daleko ispred svojih suseda, kako u naučnom smislu, tako i u pogledu prinosa. Ipak, Rumunija je u velikoj meri napredovala i ima mnogo bolja sistemska rješenja i raspoloživu tehnologiju u praktičnoj proizvodnji. Skoro 15 godina traje saradnja sa Fakultetom za poljoprivredu iz Temišvara i Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Deceniju i po duga razmena iskustava u oblasti poljoprivrede srpskih stručnjaka i njihovih kolega iz Rumunije višestruko je značila za tamošnje unapređenje poljoprivredne proizvodnje koja je bila na veoma niskom nivou. Danas rumunski naučni radnici nesebično dele svoja iskustva oko procesa usklađivanja za pregovore sa Evropskom unijom sa svojim prijateljima u Srbiji. Ono što je po meni bitno i interesantno, rektor je danas pričao studentima kroz koje su faze oni prošli u predpristupnom periodu i u početku pri ulasku u Evropsku uniju, greške gdje su napravili da nam se ne dese, kako iskoristiti sredstva iz predpristupnih fondova, biti spreman da ne bi ostala neiskorištena sredstva, i to je jedna velika prednost. Po meni tako jedno predavanje bi bilo čak interesantno da se održi poljoprivrednim proizvođačima na nekom nivou, mogli bi da vidimo šta i kako to da se izorganizuje. A ovo je jednostavno razmjena predavanja studentima, upoređivanje naše poljoprivrede, da naši studenti vide njihov nivo poljoprivrede, njihovi da vide naš nivo poljoprivrede, nauke za ovaj period od kad su u EU i u onom periodu predpristupnog, da su napravili ozbiljan pomak u poljoprivrednoj proizvodnji. Međutim, sada će koraci biti sve sitniji, sve sporiji, pa u krajnjem slučaju možda možemo i tako da kažemo, ako mi budemo stajali, sigurno će nas stići. Još uvijek su po prinosima iza naše proizvodnje. Rumunska poljoprivreda u velikoj meri se oslanja na sredstva iz Evropske unije u vidu subvencija. Poljoprivrednik u toj zemlji dobija oko 160 evra po hektaru. Uslovi su da ima najmanje 3 ratarske kulture, a ta sredstva vezana su i za obavezne mere u cilju ekologije i zaštite životne sredine. Subvencije za poljoprivrednike su negde oko 160 evra po hektaru i vezuju se za mere ekologije i zaštite životne sredine, kao i broj gajenih kultura. Kontrolisanje utrošenog novca i primjena uslovljenih mera obavlja sisteme teledetekcije ili terenskim kontrolama useva bez prisustva poljoprivrednika. Sigurno da ukoliko se ratar ne pridržava svojih propisanih obaveza, biva sankcionisan. Kazne se kreću umanjenjem subvencija za 10, 20 ili 30%, a može mu biti i zabranjeno da konkuriše za nova sredstva u naredne 2 do 3 godine. Inače, i pored napredne tehnologije i sistemske uređenosti u oblasti poljoprivrede, Rumunija je još uvijek iza Srbije, kako u naučnom, tako i u pogledu prosječnih prinosa. U zapadnom delu Rumunije, koji se nalazi tik uz našu granicu, prošle i pretprošle godine beleženi su odlični rezultati u rodu kukuruza, od 8 do 10 tona po hektaru, kao što je to bio slučaj i kod nas. Prosek roda kukuruza inače negde je oko 4,3 tone, pšenice 5, a suncokreta je znatno slabiji, svega 2,5 tone po hektaru. Za razliku od nas, u Rumuniji soja je vrlo slabo zastupljena, ali će biti u većoj meri gajena kao mera zaštite životne sredine. Drugi blok emisije posvećen je sljedećim temama. Počela druga faza programa pomoći u istočnoj Srbiji, kojim je predviđeno da mala poljoprivredna domaćinstva koja su stradala od poplava dobiju pomoć. Na pojavu opadanja vune kod ovaca utiče više faktora, kao što su slaba ishrana, hronične bolesti, mehaničko-hemijski agensi. Otpočela je druga faza programa pomoći poplavljenim područjima u Srbiji. Reč je o projektu vrednom 1,5 miliona evra za pomoć malim poljoprivrednicima na istoku Srbije, koji sprovodi Organizacija za poljoprivredu i hranu Ujedinjenih nacija u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede, Kancelarijom za pomoć i obnovu poplavljenih područja i lokalnim samoupravama.
U narednih godinu dana ovim projektom biće obuhvaćene opštine Majdanpek, Negotin, Svrljig, Boljevac, Kladovo, Knjaževac i grad Zaječar. Njime je predviđeno da mala poljoprivredna domaćinstva koja su lane pretrpela štetu od poplava dobiju pomoć. Napravljena su 23 različita paketa pomoći za koja će potencijalni korisnici moći da se opredele, a koji uključuju sadni i semenski materijal, đubrivo, stočnu hranu, plastenike, košnice, kao i poljoprivrednu opremu i alat, opremu za navodnjavanje, stoku. U Fondaciji za lokalni ekonomski razvoj opštine Majdanpek kažu da će u okviru druge faze ovu vrstu pomoći imati sva poljoprivredna domaćinstva, nezavisno od toga da li su registrovana ili neregistrovana, i da će njihov broj biti znatno veći u odnosu na prvu fazu. Kako bi svako ko je pretrpeo štetu imao šansu da je prijavi, fondacija će organizovati tribine za poljoprivrednike u svim mesnim zajednicama. Podnošenje prijave traje od 1. do 20. decembra. Računa se da će distribucija pomoći za prolećnu setvu krenuti u februaru-martu iduće godine i da će biti nastavljena i tokom 2016. Godišnja skupština društva agrarnih novinara protekla je u znaku jedne od najaktuelnijih tema domaćeg agrara. Kako doći do evropskog novca i predpristupnih fondova IPARD, koji predviđa da do 2020. godine poljoprivrednicima bude dostupno 175 miliona evra. Glavni cilj IPARD 2 programa je unapređenje poljoprivrednog sektora uz pomoć konkurentnosti poljoprivrednih proizvoda. Prema rečima pomoćnika pokrajinskog sekretara za poljoprivredu Slobodana Teofanova, za sredstva iz IPARD programa moći će da konkurišu poljoprivredna gazdinstva, mala, mikro i srednja preduzeća koja se bave preradom poljoprivrednih proizvoda, seosko-turistička domaćinstva i oni koji se bave organskom proizvodnjom. Na raspolaganju do 2020. godine iz IPARD programa su nam 175 miliona dinara. To je znači samo na raspolaganju, što ne znači da ćemo mi uspeti da priučemo sve to. Bitno je da se mi organizaciono spremimo i da na neki način odgovorimo kroz naše projekte i kroz papirologiju koja će biti sigurno komplikovana na sve konkurse koji budu raspisani. Mi imamo znači informaciju da iz okruženja sredstva koja su bila na raspolaganju kroz SAPARD program ili IPARD program nisu u velikoj meri bila prihvaćena, odnosno nisu potrošena upravo iz ovih razloga. To je znači vrlo komplikovane procedure koje nalaže tako Evropska unija i koje mi moramo da se pridržavamo. Dobra strana ove priče je ta što će poljoprivrednik pre investicije znati da li će mu biti odobrena sredstva ili ne, tako da neće postojati rizik da uloži novac da ne ostvari pravo na refundaciju, odnosno povraćaj. Što se tiče procedure, ona nije jednostavna u smislu što je sam proces odobravanja novca duži u odnosu kada poljoprivrednici apliciraju za sredstva iz nacionalnih programa, kaže Ivana Pajić iz Regionalne razvojne agencije Bačka. Komplikovanije je u tom smislu što je sam proces odobravanja dosta duži. Komplikovanije je u smislu da se moraju ispuniti određeni što nacionalni standardi, što standardi koji su već propisani nekim određenim aktima naše države, i ono što je najkomplikovanije jeste veliki visina iznosa povraćaja. Ako je vama povraćaj 5000, na primjer, a taj povraćaj mora biti minimalno 5000 i taj povraćaj je, na primjer, 65%, to znači da vi mnogo više morate da uložite da biste taj povraćaj ostvarili. A naši poljoprivrednici, iako su kreditno sposobni, te kredite za sad mogu da uzimaju samo od komercijalnih banaka po izuzetno visokim kamatama. Kako napominje predsjednik udruženja Futoški kupus Goran Poča, članovi tog udruženja se pripremaju i edukuju za korišćenje novca iz IPARD programa, a to podrazumeva i angažovanje stručnjaka za pisanje projekata i izradu biznis plana. 10 godina već radimo na okupljanju proizvođača i prerađivača Futoškog kupusa i kroz tih 10 godina pojedinci su aplicirali za projekte kako u ministarstvu, tako pokrajine ili gradu Novom Sadu, pa čak i nekim međunarodnim projektima, iako je to sve u malom obimu. Nadamo se da ćemo uspjeti dobro da se edukujemo, pre svega, da se poljoprivrednici upoznaju šta to znači i šta to nosi sa sobom, da li neku dobru pripremu, da li dobre saradnike koje moramo odabrati.
Predsjednica Društva agrarnih novinara Vesna Jovanović istakla je značaj otvaranja evropskih fondova za naše poljoprivredne proizvođače, ali i ukazala na problem da korisnici najčešće ne znaju pravi put do evropskog novca. Treba naglasiti i to da mala poljoprivredna gazdinstva sa posjedom do 2 hektara zemlje neće moći da konkurišu za ovaj novac, već će kao i do sada aplicirati na sredstva iz nacionalnih programa za razvoj poljoprivrede. Do pojave opadanja vune kod ovaca može doći usled slabe ishrane, grešaka u balansiranju obroka zbog nekih hroničnih bolesti, usled invazije ektoparazita, kao što su šugarci i usled mehaničko-hemijskih agenasa. Jedan od faktora koji može uticati na ispadanje vune kod ovaca jeste neadekvatna i prekomerna ishrana lišćem i rezancima šećerne repe, kao i kiselim senom. Kod pothranjivanja ili hroničnih bolesti ispadanje vune je najizraženije u toku graviditeta i laktacije. Suva i bez jaja, vuna ispada u većim ili manjim pramenovima i to najčešće na vratu, grudima, jer se lako otkida pri češanju životinje ili prolazu pored ograde, zidova, šiblja. Za sprečavanje ove pojave treba pronaći prave razloge i otkloniti ih. Za brži rast vune preporučuje se davanje vitaminsko-mineralnih smeša u ishrani. Da bi vuna rasla ravnomerno ako je vreme pogodno, takve ovce treba ošišati. Ispadanja vune, koja su vezana za pojedine ektoparazite, leče se uništavanjem parazita tečnim ektoparaziticima za objekte i injekcionim preparatima za tretman ovaca. Posljednji minuti rezervisani su za pregled vremenskih prilika u narednih nekoliko dana. Praćenje vremenske prognoze omogućio vam je Amarilo 105, najprodavanija sorta ozimog tritikalea na Balkanu. Nakon svežeg i maglovitog jutra u Srbiji i tokom dana suvo i sa sunčanim intervalima. Do kraja dana u južnim i zapadnim, a tokom noći u ostalim predelima na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni, minimalna temperatura od 0 do 6, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni Celzijusa. Ovo je period sa nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na srčane i cerebrovaskularne bolesnike kao i na astmatičare. Kod meteoropata su mogući glavobolja i bolovi u kostima, problemi sa snom. Učesnicima u saobraćaju neophodna je dodatna pažnja. Narednih dana oblačno i hladnije sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom, dok će u noćnim i jutarnjim satima uslova za susnežicu i sneg biti i u nižim predelima, naročito tokom četvrtka i petka. U sredu uglavnom suvo i sa sunčanim intervalima. Maksimalna temperatura od 3 do 9, na jugoistoku malo toplije, temperatura do 12 stepeni. Pratili ste još jednu emisiju o najbitnijim aktuelnostima iz sfere poljoprivrede. Do narednog druženja, u istom terminu, želimo vam svako dobro. Prijatno i doviđenja.